Ajde, suda, šta čekaš? On čeka onoga tamo. Ajde! Kiša će, čovječe! Marno. Alo, pa zbog kiše smo krenuli ranije, čovječe, kreni. Segesta 1-0, Dugo Selo Cibalija ostaje 0-0. Segesta 1-1. Ovo je onaj Niko. Nadam se da se neću zaguriti kad paralelno govorim. Pero, lijeva strana! Evo, prestat ću. Lijeva! Jebi ga, pucaj petu, mada! 1-1. Samo da jebemo ga mi kao pričemo. Na limit, 2-1. Ivane, smiri se! Ubit će ga Nema, gotovo je. Dva prodašao i jedan zabio. Evo, odkad sam se rodio. Sve naše finaliste, polufinaliste i sve ostalo koji su ostali sa nama. Još ti se raduje.